Putarina u Srbiji je poskupela 25. februara, a cena za naplatne stanice je formirana na osnovu cene po kilometru, dužini relacije autoputa pod naplatom i kategoriji vozila, a u zavisnosti od deonice plaća se od 10 do 30 dinara više nego do sada. Za kamione izdatak je veći od 50 do 160 dinara, a korekcija od 1,8% u proseku u dinarima za putnička vozila na sljedećim deonicama košta, na primjer, od Beograda do Preševa za teretnjake umjesto 8.750, sada košta 8.910 i to je najznačajnija promjena, a od Beograda do Dimitrovgrada naplaćuje se 7.860 umjesto 7.720 dinara. Za vozila A kategorije putarina na deonici Beograd-Dimitrovgrad i Beograd-Čačak je povećena za 10 dinara, dok na deonicama Beograd-Šid i Beograd-Subotica ostaje nepromijenjena. Na primjer, putnička vozila na relaciji Novi Sad-Beograd plaćaju 240, a na relaciji Beograd-Subotica 640 dinara. Beograd-Čačak je 430. Vožnju autoputem od Beograda do Šida teretna vozila plaćaju 2580 dinara, na relaciji Beograd-Subotica 3810, a od Beograda do Čačka 2560 dinara. Ako opravdano, onda je to očekivano, šta da kažem. Da. Na kojoj relaciji vi putujete i koliko plaćate? Pa kratke relacije, tu kod Karlovaca do Pazova Nova. Koliko to iznosi? Mislim, bilo je 90. Na kojoj relaciji vi putujete? Novi Sad, Stara Pazova. Koliko to košta? 240 dinara u jednom pravcu. Ne znam ja šta da kažem, sve poskupljuje pa i putarina, tako da... Vi vozite kamion na kojoj relaciji i gdje je najskuplje? Evo Srbija, do Pirota idemo. Još nisam primijetio, samo na ovaj Subotica Beograd idem. Na naplatnoj stanici u Staroj Pazovi nema gužvi i dužih zadržavanja. Javno preduzeće Putevi Srbije svakodnevno beleži porast broja korisnika elektronske naplate putarine, kojih je zaključno sa posljednjim danom prethodne godine u sistemu bilo evidentirano 437.180.